Poslije nekoliko godina stagnacije, Gradiška želi da vrati primat lokalne zajednice s najbolje organizovanim komunalnim sistemom u Republici Srpskoj. Važna karika u ovom sistemu jeste preduzeće Gradska čistoća, u kojoj, pored postojećih djelatnosti, namjeravaju da registruju i nove. Građani zadovoljni odvozom komunalnog otpada, koji osim u gradu i prigradskim mjesnim zajednicama organizovan i u većem dijelu seoskih mjesnih zajednica. To se ne može reći za aktivnosti na zbrinjavanju pasa lutalica. Solidno, mogu reći, onako, ni previše pretarano čisto, ni prljavo. Super, super, čisto je, lijepo. Trebalo bi ih neđe u nekakav, kako se kaže, azil neki, pa je neko da ih hrani, da ne traže tu da putnici bacaju hranu po ulicama. U sastavu preduzeća postoji humanitarni azil za pse, koji kapacitetom i lokacijom trenutno ne zadovoljava potrebe grada na Savi. Na put smo da rešavamo neku opštinsku parcelu, tražimo pomoć od donatore da iselimo van zgrada, da njima bude ugodnije i komotnije, da mi ovdje nemamo problem. U toku godine preduzeće prikupi na regionalnu deponiju Ramiće u skladišti 11.000 tona komunalnog otpada. Osim odvoza smeća, u planu su i nove aktivnosti. Želimo u neposrednoj budućnosti da otvorimo jedno odjeljenje gdje bi bilo koncipirano sa 3-4 izvršivaca i sa 3-4 specijalne mašine koje bi se bavile održavanjem putne infrastrukture, prije svega asfaltnih puteva, bankina i djelujućim ravnanjem i sipanjem makadamskih puteva. Osim odjeljenja za održavanje lokalnih i nekategorisanih puteva, lokalna vlast namjerava da formira i posebnu radnu jedinicu za održavanje primarne i sekundarne kanalske mreže u opštini.